Radovi teku dobrom dinamikom, ja sam zadovoljan kao resorni ministar. Vlada je obezbijedila sredstva za izgradnju tog spomenika. U dosadašnjem periodu Vlada je obezbijedila 2,5 miliona konvertibilnih maraka i isključivo Vlada, dakle, finansira trenutno ovaj objekat, ovaj spomenik, i tako će se i nastaviti. Vlada će obezbijediti i predsjednik Republike će obezbijediti sredstva da se to završi. Nadamo se da će konačno ta priča biti završena. Trebala je da bude završena i mnogo ranije, da borci imaju svoje centralno spomen obilježje onako dostojanstveno kako i naši poginuli drugovi to i zaslužuju.